Na području Sarajevsko-Romanijske regije do sada je prvu dozu vakcine primilo skoro 4000 ljudi, dok je oko 800 revakcinisano. U narednom periodu očekuje se veći kontingent vakcina, što će ubrzati proces imunizacije. Prema podacima Regionalnog instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, na područje Sarajevsko-Romanijske regije do sada je pristiglo oko 5000 doza vakcina, sa kojima je prvom dozom vakcinisano oko 4000, a revakcinisano preko 800 građana. U narednom periodu očekujemo veći broj doza vakcina da dođe na područje istočnog Sarajeva, kako bi se završila ova prva faza vakcinacije i stručno-metodološkog uputstva o vakcinaciji protiv COVID-19 u Republici Srpskoj, te kako bi se i prešlo na druge faze koje su predviđene navedenim planom. Miočić podsjeća da je vakcinacija besplatna, dobrovoljna i da građani mogu da biraju koju vakcinu žele. Institut za javno zdravstvo Srpske preporučuje sve vakcine jer su sigurne i dobre. Pozivamo sve građane da sve nedoumice koje imaju da se informišu da u ovom regionalnom centru, da od strane kod svog porodičnog doktora, a mogu uvijek kontaktirati epidemiologe kako instituta, tako i domova zdravlja, jer to je najbolji i najprovjereniji izvor informacija. Na području Sarajevsko-Romanijske regije nije bilo puno zahtjeva za određene proizvođače vakcina, već su građani primali onu koja je u tom trenutku bila na raspolaganju, rekao je Miočić. Tako da možemo reći da smo u tom dijelu i zadovoljni. U bolnici Srbija nismo završili prvu fazu vakcinacije, zato što mali dio zdravstvenih radnika isključivo hoće da jednom vrstom vakcine vakciniše, i koju mi još nismo dobili od instituta, i kada to budemo dobili i tu vrstu vakcine, kad završimo njihovu imunizaciju, možemo reći da smo vakcinisali sve zdravstvene radnike koji su izrazili želju da se vakcinišu, i kao i korisnike i zaposlene u domovima za stara lica. Miočić kaže da je ostalo oko 4000 ljudi starijih preko 65 godina da se vakciniše, a da nakon toga kreće prijava i vakcinacija ljudi koji rade na poslovima od javnog značaja. Kao što su policija, prosvetni radnici, novinari, inspekcija, šalterski radnici, pripadnici civilne zaštite, znači sve one osobe koje obavljaju poslove od javnog značaja, koje su, imaju dosta kontakata na dnevnom nivou kako bi zaštitili te osobe, a samim time i zaustavili cirkulaciju virusa u zajednici. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske ističu da se epidemiološka situacija na području Sarajevsko-Romanijske regije u posljednje vrijeme stabilizovala, ali da je virus još uvijek prisutan, pa je neophodno pridržavanje svih preventivnih mjera Republičkog štaba za vanredne situacije.